Predstavnici Sjeničkog ogranka Asocijacije mladih stranke demokratske akcije Sandžaka organizovali su seminar političke edukacije na kojem su pored aktivista iz Sjenice prisustvovali i mladi iz ostalih sandžačkih opština. Svi prisutni na seminaru su imali priliku da razgovaraju o aktuelnim političkim temama, ali i da čuju o značaju bošnjačkog jedinstva, solidarnosti i evropskim vrijednostima. Na seminaru su govorili i predstavnici Bošnjačke liste za evropski Sandžak, dr. Sulejman Ugljanin. Samo jedinstven bošnjački narod može da utiče da njegov nacionalni, kulturni i ekonomski položaj u Sandžaku i šire može da bude dobar u ovoj državi u kojoj živimo. Zato smo se prijavili na predstojećim lokalnim parlamentarnim izborima da pod jedinstvenom bošnjačkom zastavom, jedinstvenom bošnjačkom listom izađemo na izbore i da pobedimo na tim izborima i da ostvarimo apsolutno jedinstvo radi daljeg jačanja jedinstva bošnjačkog naroda, radi daljeg jačanja nacionalnog identiteta bošnjačkog naroda u Sandžaku i Srbiji i radi boljeg i perspektivnijeg i ekonomskog razvoja Sandžaka kao regije u Srbiji koja ima izuzetno važan značaj ka približavanju Srbije Evropskoj uniji. Kao pripadnici bošnjačkog naroda možemo s pravom da budemo ponosni da u jednom zgusnutom historijskom vremenu mi ne samo da obnavljamo jedan sistem vrijednosti koji krasi našu kulturu i tradiciju, nego mi i pomeramo stvari. Pravimo jedan urnek koji je važan ne samo za pripadnike našeg korpusa, nego i za mnoge druge manjinske nacionalne zajednice koje u nama gledaju i taj urnek i poruku na koji način mi rešavamo naše probleme, na koji način ozakonjujemo naša osnovna nacionalna prava. Dakle, mi želimo u čitavoj zemlji u kojoj živimo da okupimo Bošnjake oko jedne liste, oko jednog sistema vrijednosti. Ova lista okupila ne samo Bošnjake u Sandžaku, nego i Bošnjake u centralnoj Srbiji, u Beogradu, u Vojvodini. Ova naša lista, manjinska lista, bilo se radi o tome da su Mađari se ujedinili i formirali Mađarsku jedinstvenu listu. Da li smo mi, Bošnjaci, formirali svoju manjinsku listu? Ta manjinska lista, koja je upravo izgrađena na nekim pozitivnim evropskim tekovinama i ugrađena u naše pozitivno zakonodavstvo, korisna je za državu u kojoj živimo momentalno, za Srbiju kao državu i značajno je za nas kao Bošnjaki. A što se tiče velikih političkih stranaka, nijedna velika državotvorna politička stranka za to nije zainteresovana. Svaka bi voljela da uzme po nekog od nas najbolje da izabere, da postavi na svoju listu i da tako eksploatiše bošnjačke glasove. I tako i rade. Bošnjake mogu da zastupaju samo oni bošnjaci koji su izabrani na bošnjačkoj listi.